Stava sentendo muito. Vai poder ser, cura poder dar, ser o vazio de crata, e produz a tanta. Snimamo se, brate, već. Šta ti je? Ti je se snimaš, malo. Evo te, šta čovjek, šta ti to nam činio čovjek? Kako će da ne izađe niko s kalaž da nas pobije? Da izađu, brate, policaj će nas pokupe, brate. Zemlja moja rođena, zemlja slavnih vitezova, Lazara i Miloša. Zemlja slavnih vitezova, zemlja moja rođena, ej, zajebite ih! Last one, no, last one.